Fond za razvoj poljoprivrede grada Subotica raspisao je konkurs za dodjelu srednjeročnih kredita za finansiranje kupovine kvalitetnih priplodnih grla, opreme za stočarske objekte i opreme za gajenje domaćih životinja i stočarsku proizvodnju. Maksimalni iznos odobrenih sredstava za jedno gazdinstvo iznosi 1 000 000 dinara, a rok otplate je 4 godine uz kamatnu stopu od 2% na godišnjem nivou i primjenu valutne klauzule. Period mirovine otplate kredita je 12 mjeseci uz obračun kamate od 1,5%, a anuiteti za povrat odobrenih sredstava obračunavaju se i plaćaju kvartalno. Konkurs je otvoren do 12. septembra. Prednost ovoga kredita u odnosu na bankarski kredit je kamatna stopa, koja iznosi 2% i on je na 4 godine, grace period je 1 godinu dana, a period otplate je 3 godine. Preko ovog fonda su do sada plasirane 24 kreditne linije od 2004. godine u vrednosti od 1,5 miliona evra. Kada se na ovo dodaju kreditne linije Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede, poljoprivrednici imaju široku paletu kredita po kamatama znatno nižih od tržišnih. Ipak u Udruženju poljoprivrednika smatraju da bi pojedine linije trebalo da budu izdašnije, a pojedine prilagođene stvarnim potrebama. Pa u načelu jesmo zadovoljni, samo smatram da kod opštinskih sredstava je nedovoljno, da bi trebalo biti češće i više para, a sve ono što je ispod 5% na godišnjem nivou kamata je za poljoprivredu održivo. Kod pokrajine oni krediti koji se daju sa 1-2% godišnje kamate, znači mi sigurno moramo to pohvaliti da je to su dobri uslovi. Ono što je ovdje jedan, što bi naznačio značajno da recimo kod tova junadi od 5 do 15. Neko ko bi hteo, 5 mu je možda puno, a ne može ispod 5.000 eura, a neko ko bi to ozbiljnije, njemu je nedovoljno 15.000 eura. Pokrajinski fond za razvoj poljoprivrede predstavio je nove kreditne linije vredne 1,3 miliona evra. Kreditne linije namenjene su za nabavku sistema i opreme za navodnjavanje, nabavku novih plastenika, staklenika, pčelinjih košnica za podizanje višegodišnjih zasada voća i vinove loze. U fondu za ovu godinu očekuju da će ukupno biti plasirano do 3,5 miliona evra.